godine, točno 2007. Revelio sam jedno izdanje Gospodna plača koje su otpjevale za Novokvanti, njih šest, a snimili su Bože i Dragan Galić još 1989. godine. Evo vidite, zahvaljujući tome snimku, mogli smo dakle, već slušati Gospodin plač koji se snimio u našoj župi počeli 1989. godine. Na ovom platu nosača zvuka bivaju tri sestre rodine iz Tripolja. Tu se znate iz Tripolja, po nekoj se strane znači iz Kočerina. A pomagala im je mama, moja sestra njihova zala, Anka Vesić. Ali je važno da žele pjevati i prenijeti mlađim naraštajima
bogatstvo tog načina hercegovačke molitve. Jer to je molitva, nije to pjesma. Ja bih rekao, to je jauk, to je Bog, ali to je nada kako se za Isusom hodi i korača. Koji da nas mu to dugujemo kako našim principima, tako i našim potrebama.